Prema posljednjim podacima, trenutno je u respiratornom centru UKC-a Tuzla hospitaliziran 21 pacijent. 8 pacijenata je na oksigenoterapiji sa visokim procentima kisika, a ostali su na invazivnoj ili neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji. Svi dosadašnji klinički pokazatelji jasno govore da je četvrti talas pandemije u Tuzlanskom kantonu na vrhuncu. Dosta je pacijenata mlađe životne dobi. Trenutno je najmlađa pacijentica na bolničkom liječenju 1995. godište. Hospitalizirane su i dvije trudnice, 93. i 95. godište. Ono što je karakteristika ovog vala koronavirusa je brza promjena kliničke slike. Već nakon jednodnevne, dvodnevne, trodnevne hospitalizacije već su pacijenti respiratornog centra, a nerijetko imamo situacije da dobivamo pozive od naših kolega već u prijemna odjeljenja gdje pacijenti dolaze u izuzetno teškom stanju i zahtijevaju urgentnu hospitalizaciju i prijem u respiratornom centru. Profesorica Smajić ističe da je zbog toga vrlo važno javiti se liječniku na pojavu prvih simptoma bolesti. Oni mogu početi vrlo blago, što može zavarati pacijenta i stvoriti osjećaj da korona i nije tako teška bolest. Ono što je najstrašnije u svemu ovome, da dinamika razvijanja simptomatologije može ići jako brzo. I kada dolazi do tog nekog rapidnog toka kliničkog oblika, onda vrlo brzo dolazi i pogoršanja, tako da se pacijenti već u toku od nekoliko dana vrlo brzo pogoršaju. Jer evo šta smo u ovo posljednje vrijeme primijetili, da pacijenti koji nam dolaze već su na antigenskom testu pozitivni, a antigenski test nama u stvari znači da od infekcije i pojave prvih simptoma nije prošao duži vremenski period. Poražavajućim smatra nepridržavanje epidemioloških mjera, posebno na javnim mjestima i tržnim centrima. S druge strane, opasno je i nerazumijevanje javnosti o značaju vakcinacije. Od 21 osobe koje se trenutno liječi u respiratornom centru UKC-a Tuzla, troje je vakcinisano i ima blaže kliničke slike. Imunizacija je tu da nam pomogne u težini kliničkog oblika. Znači, nije obligatorno da onaj koji je vakcinisan da ne može da oboli, ali praksa je pokazala, činjenice su tu da u najvećem broju slučajeva imaju blaži klinički oblik. Od posljedica zaraze koronavirusom u posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu preminule su 4 osobe. Najstarija je 1953. najmlađa je 1968. godište. Porastao je i broj novozaraženih na 201. Tuzlanski kanton i dalje je daleko od kolektivnog imuniteta. Vakcinisanih je trenutno tek oko 23%. Sve dok taj procenat ne bude minimalno 70%, imat ćemo tešku i vrlo neizvjesnu epidemiološku situaciju sa sve većim brojem umrlih, upozorava struka.